Dobroveče. Ja sam Drinka Krivokapić, gledate Vijesti u šest. U naslovima dana izdvajamo. Uskoro nastavak obnove zadužbine Duković. Na Kruševicama obilježena 80. godišnjica od osnivanja Orijenskog partizanskog bataljona. Dvodnevni program Školi u čast. Ubjedljiva pobjeda vaterpolista Jadrana na otvaranju Kupa Crne Gore. Vrijeme umjereno do pretežno oblačno, uglavnom tokom popodneva, mjestimično kiša. Nakon grubih radova na zadužbinskoj zgradi Duković, uskoro počinje uređenje unutrašnjeg prostora. Saopšteno je Radio Televiziji Herceg Novi iz Upravnog odbora zadužbine. Istakli su i da ove godine neće kreditirati nadarene učenike i studente lijepih umjetnosti, jer im je neophodan novac za završetak radova. Za nekoliko dana nastavlja se rekonstrukcija zadužbinskog objekta Duković, a kako je saopšteno Radio Televiziji Herceg Novi, radit će se unutrašnji elektro- i vodoinstalaterski radovi. Firma Koning, koja je izabrana za izvođača, radila je sanaciju zgrade u nekoliko faza. Do sada je završen najteži dio posla, konstruktivna sanacija objekta, krovna konstrukcija fasada i bravarija. Urađen je i potporni zid, a radnici komunalno-stambenog su pokosili zapušteno zelenilo na placu oko objekta. U Upravnom odboru zadužbine zadovoljni su izvedenim radovima i očekuju da će izvođač brzo nastaviti posao. Novac za sanaciju obezbeđen je iz sredstava fondacije, jer zadužbina ima kontinuirani priliv sredstava od imovine u Trstu. Do sada je utrošeno oko 100.000 eura, a ovih dana je stigao i novac za nastavak radova. Iz Upravnog odbora navode da ove godine fondacija neće raspisivati konkurs za kreditiranje učenika i studenata lijepih umjetnosti kako bi sav novac usmjerili na rekonstrukciju objekta i kako bi on što prije bio priveden namjeni. Projekat rekonstrukcije uradila je prije nekoliko godina arhitektica Snežana Dulović, a Skupština opštine Herceg Novi je 2016. godine donijela odluku o oslobađanju plaćanja naknade za komunalno opremanje građevinskog zemljišta. U trospratnoj kući površine od oko 250 kvadrata planirana je između ostalog višenamjenska sala, poslovne prostorije i memorijalna soba. Podsjećamo, nakon decenija propadanja, obnova zadužbinskog zdanja građenog 1888. godine počela je u septembru 2017. godine, a radovi koji ubrzo su zastali nastavljeni su prošle godine. U organizaciji Obnora Bokeljskih opština danas je na Kruševicama obilježena 80. godišnjica od osnivanja Orijenskog partizanskog bataljona. Obilježavanju su prisustvovali predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi Ivan Otović sa saradnicima i delegacije opštinskih odbora Sobnora. Počast borcima Orijenskog bataljona, čiji je doprinos u oslobođenju Herceg Novog i Boke nemjerljiv, odata je polaganjem vijenca i minutom ćutanja. Njihovi životi i borbe koje su vodili opominju nas da danas moramo biti složni i ujedinjeni, da moramo doprinijeti toleranciji i razumijevanju. Na koncu, da mlađim generacijama moramo ukazati na značaj pobjede u Drugom svjetskom ratu i podnešene žrtve za slobodu svih naših predaka. Naši borci i preci zaslužili su da na pomen njihovih imena zastanemo i da sa dubokim poštovanjem odnosimo prema njihovim djelima i odlukama koje su donijeli. Dužnost svih je da ne zaboravimo Orijenski bataljon, istakao je predsjednik Sobnora Crne Gore. Oni i još hiljade takvih drugova i drugarica postali su simboli slobodne Crne Gore, njene slave i časti. Zato antifašizam ostaje naš trajni i vjekovni put Crne Gore. Moramo mladima pokazati zašto je antifašizam za njih i sve buduće generacije od životnog značaja i zašto je fašizam u bilo kojoj formi apsolutno neprihvatljiv. U svemu ovom posebnu važnu ulogu ima naša organizacija Sobnor Crne Gore, organizacija koja baštini ideju antifašizma i izvornu ideju tekovina naše slavne narodno-oslobodiličke borbe. Ljubenko Borović naglasio je da je 8. novembar kao datum iz novije bokeške historije važan za Boku Kotorsku i njeno zaleđe. Pripadnici Orijenskog partizanskog bataljona nijesu bili osvajačka vojska, već su branili svoja ognjišta, porodice, tradiciju, državu i pronosili slavu svojih predaka
koji su kao i oni sami, ne žaleći svoje živote, ugrađivali svoje kosti u temelje slobode, a koji mnogi od njih je nijesu dočekali. Ovakvim okupljanjima obnori Boke, kao i drugih krajeva Crne Gore, rade na očuvanju tekovina revolucije i borbe protiv fašizma. Jer je to naša sveta dužnost i obaveza. I danas, nakon 80 godina od formiranja Orenskog partizanskog bataljona, vječno smo zahvalni njihovim boračkim ponašanjem i djelovanjem i u obavezi smo da nikada ne zaboravimo tako dobre i hrabre partizane i da im se vječno odužujemo za njihovo časno borenje protiv neprijatelja. Njihovi životi nikada ne umiru. Dok se njih sjećamo i dok im spomen obilježja obilazimo. Predsjednik Sobnora Crne Gore ovom prilikom je predsjedniku Hercegnovskog udruženja boraca uručio medalju borca Subnora Srbije, koja je dodijeljena Novljaninu Đuru Musiću. Proslava Dana osnovne škole Orijenski bataljon i ove godine biće održana u skladu sa epidemiološkim uslovima. Program koji izvode učenici imaće priliku da gledaju samo njihovi školski drugari. Centralna proslava održat će se 9. novembra, a prethodila joj je priredba u područnom odjeljenju u Baušićima. Pjesmom, plesom i glumom đaci područnog odjeljenja osnovne škole Orijenski bataljon u Baušićima slavili su 9. novembar, datum koji se od 1965. obilježava kao dan ove obrazovno-vaspitne ustanove. Ovo je inače uvod za glavnu svečanost. Priredba za učenike i zaposlene biće u matičnoj školi sutra u 10 sati. Biće zatvorenog tipa, znači bez zvanica, a razlog tome su epidemiološke mjere. Ovogodišnja proslava tematski je vezana za očuvanje planete, te su stoga i aktivnosti uoči proslave bile ekološkog karaktera. U okviru proslave Dana škole mi smo organizovali literarni konkurs na temu Čuvajući prirodu, čuvamo i sebe. Jer ove godine obilježava se 30 godina ekološke države Crne Gore, a naša škola ima eko zastavicu od 2018. godine, tako da smo priredbu prilagodili toj temi, odnosno proslavit ćemo i duhu ekologije. Dodala je da su projekti u kojima učestvuju članovi kolektiva brojni i da je ponosna na ostvarene uspjehe i učešće učenika na literarnim konkursima kao i međunarodnim takmičenjima. Podsjetila je da istorija škole u Bijeloj datira od 1812. godine kada je škola radila pri crkvi u Vali, a od 1955. godine obrazovni proces se odvija u zadužbinskoj zgradi Mila i Ane Zloković, koja je vremenom proširena i dograđena. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 1839 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 418 novopozitivnih slučajeva infekcije na COVID-19. U Herceg Novom je registrovano 26 novooboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 171 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu je prijavljeno 15 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 2163. Prijavljen je oporavak kod 529 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 5358. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 148.997.
Institut za javno zdravlje Crne Gore uputio je apel građanima koji se do danas nijesu vakcinisali, da ne treba čekati ni s jutrašnji dan da se imunizuju. Kako dodaju u saopštenju, razlog je, ako ne i sve situacije do sada, činjenica da je u poslednjih 24 sata preminulo 15 ljudi. Svi preminuli od 1. maja, a koji su bili mlađi od 40 godina, uključujući pacijenta starog 26 godina, koji je preminuo u kliničkom centru Crne Gore, bili su nevakcinisani. Poseban razlog u novom talasu delta soja je i gojaznost. Ministarstvo zdravlja obezbijedilo je preko 1.200.000 doza vakcina. Građani praktično mogu da biraju kojom će vakcinom da se imunizuju. U isto vrijeme pozivaju Upravu za inspekcijske poslove da hitno pristupe beskompromisnoj kontroli propisanih mjera. Zdravstvo je tu da liječi, da prihvati svakog oboljelog građanina, ali je nužna hitna i stroga kontrola primjene epidemioloških mjera, na čemu oduvijek insistiraju. Navodi se između ostalog u saopštenju Instituta za javno zdravlje Crne Gore. Tokom protekle sedmice hercegnovske vaspitno-obrazovne ustanove su prijavile da je zbog obolijevanja od COVID-a odsutno 6 učenika i 1 nastavnik. U samoizolaciji se nalaze 62 učenika i 4 nastavnika. Javna predškolska ustanova Naša radost je prijavila 2 nova slučaja obolijevanja među djecom i 1 među vaspitačima. U samoizolaciji je 19 djece i 3 vaspitača. U osnovnim školama je prijavljeno 3 novo oboljele djece, dok među nastavnicima nema novoinficiranih. Mjera samoizolacije određena je za 29 učenika i 1 nastavnika. U srednjoj školi je registrovano 1 novo oboljelo dijete, dok u prethodnih 7 dana nema novih slučajeva obolijevanja među nastavnicima. Također nema prijavljenih nastavnika u samoizolaciji, dok je kod kuće 14 učenika. Vodosnadbijevanje, otpadne vode, čistoća, nepropisno parkiranje, zauzimanje javnih površina, ispravnost rasvjetnih tijela, kontrola buke. Nadležnosti su komunalne policije, koja od septembra funkcioniše nezavisno od službe inspekcijskog nadzora. Premda već 2 mjeseca imaju odvojene nadležnosti, službe komunalne policije i inspekcijskog nadzora moraju da funkcionišu zajedno i oslanjaju se jedna na drugu. Možemo da kažemo da istaknemo neke stvari koje su nadležnosti komunalne policije, pa da kažemo eto da počnemo od vodosnabdijevanja, znači to je uredno vodosnabdijevanje ili izlivanje vode iz cjevovoda, zatim također kad se tiče i otpadnih voda ili kanalizacije, također to je nadležnost komunalne policije. Zatim imamo javne površine, po pitanju čistoće javne površine, zauzimanje javne površine raznim predmetima, zatim održavanje čistoće. Nepropisno parkiranje, za koje stiže i najviše prijava, nadgleda također komunalna policija. Jer je to i Zakon o bezbjednosti saobraćaja i uredbom vlade, povjereni su ti poslovi gradovima, odnosno komunalnoj policiji za kontrolu nepropisnog parkiranja. U slučaju ako se zatekne nepropisno parkiranje, izricanje prekršajnih naloga. Građani mogu sve primjedbe komunalnoj policiji da upute putem call centra na broj telefona 19800. U proteklih 7 dana putem call centra primljen je 61 poziv, od kojih se 36 odnosilo na nadležnosti komunalne policije i službe za inspekcijske poslove. Registrovano je 8 primjedbi za narušavanje komunalnog reda, 6 za nepropisno parkiranje, po 5 zbog emitovanja muzičkog programa u ugostiteljskim objektima, kao i pasa na ulicama bez nadzora i 3 za izlivanje fekalija. Komunalna policija obavila je 35 kontrola i izdala 7 prekršajnih naloga. Služba inspekcijskog nadzora obavila je 15 kontrola i izdala 1 prekršajni nalog.
Saobraćajna policija je sprovela nacionalnu akciju Brzina i kontrolisala 799 vozila. Kako je saopšteno iz uprave policije, pojačana kontrola saobraćaja širom Crne Gore rezultirala je izdavanjem 469 prekršajnih naloga, podnošenjem 18 prekršajnih prijava i lišenjem slobode 3 vozača zbog prekoračenja dozvoljene brzine. Iz uprave policije apeluju da svi učesnici u saobraćaju zbog svoje bezbjednosti i bezbjednosti drugih učesnika u saobraćaju poštuju saobraćajne propise i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. U okviru umjetničkog programa povodom praznik grada na sceni Dvorane Park u srijedu 10. oktobra bit će odigrana predstava Ana Karenjina po romanu čuvenog ruskog pisca Lava Nikolajevića Tolstoja. Predstava Ana Karenjina nastala je u koprodukciji dramskog studija Prazan prostor i Kraljevskog pozorišta Zetski dom. Scenario baziran na istoimenom romanu adaptirao je Ilija Đurović. Probe su trajale oko godinu, a cijela ekipa se sa dužnom pažnjom posvetila Tolstojevom dijelu. Tako smo kroz neki intenzivan i istraživački rad odlučili da priđemo Tolstoju u stvari kroz neke, da mu priđemo na način da ćemo izvući, ajde tako da kažem, esenciju neku koju je on postavio. Predstava je imala svoju premijeru u junu ove godine i evo od tada se igra po crnogorskim scenama. Komad u trajanju od 4,5 sata je u 3 čina uz 2 pauze. Kako je riječ o obimnom romanu, svako skraćivanje izgubilo bi na njegovoj književnoj vrijednosti. Specifičnost predstave i što je publika dio predstave. Prevashodno misli na jedno poštovanje prisustva gledaoca u pozorištu, na što se često zaboravlja, i na pružanje mogućnosti gledaocu da u toku posmatranja predstave učestvuje upravo svojom maštom i svojim bićem. Pred hercegnovskom publikom predstava Ana Karenjina, u kojoj igraju Sanja Vujsić, Aleksandar Gavranić i Pavle Prelević, bit će odigrana u srijedu 10. novembra od 18:30 u Dvorani Park. Vaterpolisti Jadrana iz Herceg Novog ubjedljivo su savladali Budvu na otvaranju Kupa Crne Gore u vaterpolu. Najefikasniji kod Jadrana bio je Danilo Radović sa 4 gola. U drugom susretu prvog kola Primorac je savladao Kataro. Vaterpolisti Jadrana iz Herceg Novog ostvarili su ubjedljivu pobjedu na otvaranju Kupa Crne Gore. Novljani su u Budvi savladali domaću ekipu rezultatom 15:5. Najefikasniji u timu sa škvera bio je Danilo Radović koji je postigao 4 pogotka. 2-0 smo nas poveli, malo smo se mi tu možda i opustili na početku i dok smo se privikli na taj zatvoren bazen, pa smo cijelo vrijeme ovdje u otvorenom bazenu, sigurno je teže preći sa otvorenom, zatvorenom, zagušićem vazduh i to, ali čestitam ekipi na stvarno izvanrednoj igri, na kraju je bila pobjeda 15-5, imali smo prostora da se rotiramo i da se neki iskusni stari igrači odmore. Ostvarili smo jednu pobjedu lakšu nego što smo očekivali, utakmicu smo malo loši otvorili, gubili smo na početku 2-0, ali smo brzo došli sebi, nametnuli naš ritam, napravili veliku razliku na početku i to samo održavali do samog kraja. Trener Jadrana Petar Radanović zadovoljan igrom svoje ekipe i ubjedljivim trijumfom protiv Budve. Značajna pobjeda za nas. Uveli smo utakmicu tačno u onaj neki tok koji smo mi željeli. Eto, nadam se da ćemo uspjeti iz utakmice u utakmicu ponovo da idemo da podižemo taj nivo igre, da ćemo doći do zacrtanog cilja, to je odbrana kupa. Već sada se nazire da će u finalu Kupa Crne Gore u vaterpolu igrati Primorac i Jadran, a upravo Primorac je protivnik Novljanima utorak. Svake godine je taj Primorac glavni konkurent za osvajanje i prvenstva i Kupa Crne Gore. Ove godine su oni isto kao mi, otišli im je par igrača, sigurno Perko iz centra koji im je pošao i najviše nedostaje, ali dobili su i toga igrači iz Katara, Bojana Povnović na poziciji centra, sigurno će biti i ove godine konkurenti, ali nadam se da će mi to uspjeti pobjediti. U drugom susretu Kupa, koji je odigran u nedjelju, vaterpolisti Primorca savladali su Kataru rezultatom 16:8.
Umjereno do pretežno oblačno, uglavnom tokom prije podneva mjestimično kiša, na jugu lokalno i pljuskovi grmljavina. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. U popodnevnim satima i tokom noći mjestimično umjeren do jaki sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 16. Najviša dnevna od 7 do 22 stepena. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje i u narednih nekoliko dana. Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. Uskoro nastavak obnove zadužbine Duković. Na Kruševicama obilježena 80. godišnjica od osnivanja Orijenskog partizanskog bataljona. Dvodnevni program Školi u čast. Ubjedljiva pobjeda vaterpolista Jadrana na otvaranju Kupa Crne Gore. Vrijeme umjereno do pretežno oblačno, uglavnom tokom popodneva, mjestimično kiša. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova gledajte emisiju Sportska sedmica koju uređuje kolega Dejan Bjelić. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan ostatak dana.